U svim osnovnim i srednjim školama u Srbiji posle raspusta prošle nedelje danas je počela neposredna nastava, a na osnovu odluke tima za praćenje i koordinisanje primene preventivnih mera u radu škola. Prema podacima Instituta za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batut, u periodu od 9. do 17. februara broj obolele dece školskog uzrasta od 6 do 18 godina bio je 3200, odnosno 0,42% obolele dece, saopštavaju iz Ministarstva prosvete se, dodaje da je učešće dece školskog uzrasta u ukupnom broju potvrđenih slučaja COVID-19 u istom periodu iznosilo 4,3%. Učenici su protekle sedmice bili na produženom raspustu koji zbog lošije epidemiološke situacije traje 9 dana, uključujući i vikende.